Ideje koje se pokreću u Evropi da se Ukrajina primi u NATO bez Krima i Donbasa znači da te teritorije po njihovom shvatanju više nisu Ukrajina, izjavio je zamenik predsjednika Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev. Evropa kipi, na ulicama stotine hiljada ljudi protestuje zbog cinične zapadne podrške nasilju u Gazi. Pod maskom velikog krvoprolića na Bliskom istoku, neki sadašnji i bivši NATO zvaničnici pažljivo šire nove ideje o Ukrajini. Kažu da je treba prihvatiti u alijansu, ali bez Krima i Donbasa. Dakle, te teritorije definitivno nisu deo Ukrajine po njihovom shvatanju, napisao je Medvedev na Telegramu. Medvedev je napomenuo da to nije loše, ali da je važno ići dalje i da se mora priznati da Odesa, Nikolajev, Kijev i praktično sve ostalo uopšte nije Ukrajina. Prema njegovim rečima, posle svega toga, bivšim i sadašnjim predstavnicima alijanse ostaće samo tri koraka do prepoznavanja očiglednog. Prvo, ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski, koji ne izlazi na izbore, nije predsjednik, već uzurpator. Drugo, ukrajinski jezik nije jezik, već suržik, ruski vokabular kombinovan sa ukrajinskom gramatikom i izgovorom. I treće, Ukrajina nije država, već veštački spojene teritorije. Šta bi onda trebalo da uđe u NATO, pitate se. Pa, možda grad Lemberg sa okolinom, trenutno Lavovska oblast, ako zaista insistiraju, ili čak ciljate na više, još jednom proširujući kriterijume za članstvo u alijansi, dodao je Medvedev. Pozovite Izrael zajedno sa Palestinom, pretvarajući večne neprijatelje u saveznike i pored njih Afganistan. Uzalud su članice NATO-a sedale tamo 20 godina. Tada će na Bliskom istoku zavladati prosvećena demokratija u anglosaksonskom stilu i onda će doći potpuna sreća, zaključuje bivši ruski predsjednik.